U našoj zemlji se još danas i sutra zadržava relativno stabilno i pretežno sunčano vreme uz temperature znatno iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Lokalnih nestabilnosti biće već u četvrtak, a u petak se u većem delu zemlje očekuje pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom i kiše uz pad temperatura. Maksimalne temperature danas i sutra dostizaće 29 stepeni Celzijusa, dok u danima vikenda neće prelaziti 20 stepeni. Danas do kraja dana se očekuje promenljivo oblačno vreme, oblačnost visoke i ređe srednje baze sa sunčanim intervalima. Tokom večeri noći ka četvrtku moguća je pojava lokalnih pljuskova i grmljavine, naročito na zapadu i u centralnim predelima. Duvaće uglavnom slab vetar promenljivog smera. Maksimalne temperature kretaće se između 24 i 29 stepeni Celzijusa. U četvrtak, odnosno sutra, bez bitnije promene. Zadržava se promenljivo oblačno i toplo vreme sa sunčanim intervalima. Za razliku od srede, atmosfera će biti nešto nestabilnija, pa će sredinom dana i u poslepodnevnim časovima, ali i tokom noći ka petku, biti uslova za ređu pojavu pljuskova, koji mogu biti praćeni grmljavinom. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Minimalne temperature kretaće se između 11 i 15, a maksimalne dnevne od 25 do 29 stepeni Celzijusa. Nestabilno sa mestimičnom kišom i pljuskovima, praćenim grmljavinom, bit će i u petak. Biće umereno do potpuno oblačno vreme sa tek ređom pojavom sunčanih intervala. Tokom dana se očekuje i priliv hladnjeg vazduha, pa se tako očekuju nešto niže maksimalne dnevne temperature. Više padavina treba očekivati u poslepodnevnim i večernjim časovima. Vetar promenljiv, u većem delu zemlje umeren južni i jugoistočni. Minimalne temperature kretaće se između 12 i 17, a maksimalne dnevne od 21 do 25 stepeni Celzijusa.